13. regionalni sajam privrede održat će se u četvrtak i petak 26. i 27. septembra ove godine u okviru kompleksa sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi u organizaciji opštine Stara Pazova i Privredne komore Srbije, regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga. Ove godine smo u prvom danu planirali suzbijanje sive ekonomije i rezultati u borbi protiv iste, zaštita prava radnika u radu na crno i uloga sindikata, zakon o inspekcijskom nadzoru i inspekcijski nadzor u kompanijama je planiran za prvi dan, dok za drugi dan pre sajma zapošljavanja je planirana aktualna tema iz oblasti poljoprivrede, afrička kuga svinja, koja je trenutno zaista, nažalost, aktuelna, ali način kako se izboriti sa istom, da bi posle napravili tradicionalni opet sajam zapošljavanja koji treba da prezentuje 20 poslodavaca koji će ponuditi za preko 250 radnih mesta. Cilj održavanja sajma je upoznavanje sa ponudom lokalne privrede i preduzetnika, razmena poslovnih ideja, kao i unapređenje mogućnosti za razvoj i nova ulaganja u privredu Srema i Srbije, a u regionalnoj privrednoj komori Sremskog upravnog okruga ističu da bolja lokacija održavanja ove regionalne manifestacije nije mogla biti. Ove godine će okupiti oko 150 izlagača i podizlagača. Planirani su izlagači ne samo iz Srbije, iz regiona, već također izlagači iz okolnih zemalja, Bosne, Hrvatske, Makedonije, a planirana je poseta izlagača privrede iz Rumunije. Biće to prilika da se predstave najuspješnija preduzeća i proizvođači iz oblasti metalne i plastične galanterije, prerade drveta, hemijske industrije, IT opreme, građevinarstva, tekstila i obuće, prehrambene industrije, mehanizacije, poljoprivrede, turizma i ugostiteljstva. Opština Stara Pazova i saobraćajno preduzeće Lasta obezbedili su besplatan prevoz za sve posetioce ove manifestacije. Svi koji žele da posete ovogodišnji sajam mogu to učiniti redovnim lastinim linijama koje prolaze pored bazena, a koji će u naredna dva dana imati i stajalište na tom mestu. Svi koji izlaze i ulaze na tom stajalištu neće plaćati kartu. Naglašavam da će svi građani koji budu ulazili ovdje kod nas na stanicu moći bilo kojim lastinim polaskom koji se obraća ka Novoj Pazovi, Batenici, Zemunu ili Beogradu da idu besplatno. Na ulasku na stanicu se javiti da kažu da idu da posete sajam privrede. Po ulasku u vozilo će se javiti vozaču, ići će do stanice kompleksa bazena gdje će posjetiti tu manifestaciju. To važi i za drugu stanicu koju imamo ovdje, stanica Dunav kod restorana Putnik, to građani znaju, također će i tu moći građani da uđu. I još bi naglasio da smo organizovano prevozimo osnovne škole sa teritorije opštine Stare Pazove, konkretno i Stare Pazove, prevozimo organizovanim prevozom osnovne škole.